Hola queridos hermanos de Semillas de Fe, el día de hoy voy a compartirles una impresionante señal dada en Medjugorje en la misa vigilia de Pentecostés del día de ayer. Durante la homilía, el sacerdote nos hablaba sobre el Espíritu Santo cuando de pronto se posó una paloma en medio del altar. Miremos las imágenes. I upravo se od toga trenutka može susresti Isusa Krista u crkvi ispunjenoj Duhom Svetim. I kad god se zajednica Isusovih učenika okuplja u radosnoj jednostavnosti srca, kada god u apostolskoj nauci učvršćuje svoj put vjere i kada god sluša i tumači Božju riječ, kada god u zajednici ljubavi razgovara s bližnjim, kada god u slavlju Euharistije lomi kruh života, kada u zajedničkoj molitvi u svakom čovjeku, posebno u patnicima, bolesnicima, napuštenima, progonjenima, vidi i susreće Isusa Krista samoga, tada crkva svjedoči svoju opredjeljenost, svjedoči svoju pripadnost uskrslom Isusu Kristu. A u svemu tome joj pomaže Duh Sveti i ne može čovjek ni izgovoriti imena Isus Krist osim u Duhu Svetom. Teško je možda svjedočiti o miru, o ljubavi, o novom životu ondje gdje se to ne osjeća ili gdje zatim ljudi ne čeznu ili gdje se ljudi nisu zaželili toga, nego se više pouzdavaju u svoje sposobnosti i traže mnoge isprike da ne slušaju Isusa Krista. Čini nam se da je u današnjem svijetu zavladala neka civilizacija mržnje, možda osvete, možda neke straha. Ratovi uništavaju mnoge živote, a smrt vlada nemilice. Ljudi proglašavaju neke pandemije i ne znam ni ja kakve sve riječi, misle da će na taj način olakšati čovjeku, a čovjek traži mir, jer mu je mir potreban. Svjesni toga, brate i sestro, molimo večeras Duha Svetoga koji je od Isusa poslan da obnavlja lice zemlje, molimo ga da nas ispuni svojim darovima, da svjedočimo o miru i ljubavi, da opraštamo kao što nas je Krist naučio i pozvao i da pričamo ljudima o novom životu koji Bog daruje onima koji ga traže i onima koji su spremni ljubiti ga. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svevidljivog.
Thank you.